Premijer privremenih prištinskih institucija na Kosovu Ramuš Haradinaj optužio je šeficu evropske diplomatije Federiku Mogherini da je odgovorna za prekid dijaloga Beograda i Prištine. Haradina je nakon nedavne sednice vlade rekao da je Mogherinijeva odgovorna jer je, kako je rekao, u priču o normalizaciji odnosa uvela temu o korekciji granica sa Srbijom. Predsjednika Nove Srbije Velimira Ilića smo pitali kako komentariše sadašnji prekid u razgovorima između Beograda i Prištine. Pa jednostavno, razgovori su prekinuti što Priština nije htjela da učestvuje u tim razgovorima, nije htjela da otpoštuje nijednu tačku iz Briselskog sporazuma. To znači da mi ne treba u tome više da učestvujemo i da nema svrhe da prihvatamo razgovore, a da Priština nijedan zahtev Srbije ili Evropske unije koji ona treba da ispuni nije prihvatila. Prema tome, Vučić mora da bude dovoljno mudar i pametan, da ne podržava Ramuša Haradinaja u vladi. Srpska lista koju je predvodio Vučić, koju je kampanju vodio Vučić, podržava tu istu vladu da bi obezbedila većinu i da ne bi došla u političku krizu Priština i da jednostavno Kosovo bi bilo bez vlade. Mi smo trebali da ih ostavimo, da u njihovoj svađi budu bez vlade, da vidi Evropa i sve, da su oni nesposobni, posvađani, da ne može da naprave sami svoju vladu i da mi ne damo tu podršku. Srpska lista se u to umešala i podržala Haradinaja, što je naša najveća bruka koju smo ikada imali. Prema tome, Vučić nikad nije smio dozvoliti da sedne preko puta Tačija. Jer svi mediji svetski su objavljivali te vesti. Predsjednik Srbije i predsjednik Kosova su razgovarali i onda navedu o čemu. Prema tome, po našem ustavu, Kosovo je deo Srbije. Po našem ustavu, Kosovo je okupirani deo Srbije od međunarodnih snaga i da je privremena neka vlast stvorena od strane Prištine. Prema tome, mi u tim razgovorima nemamo šta da pregovaramo, ni razgovaramo dok se sve ne normalizuje, ni prilagodi uslovima i ustavu Republike Srbije. Aleksandar Vučić je ukazao u posljednjem telefonskom razgovoru sa Federico Mogherini na to da zastoj u dijalogu može biti prevaziđen samo kada Priština ukine takse na srpsku robu i prekine provokacije, kakva je zakon o statutu rudarskog kombinata Trepča koji, kako je rekao, nije ništa drugo do otimanje srpske imovine. On je zahvalio Mogherinijevoj na razumevanju i angažovanju da se postojeći problem reši.